Telefonski broj 1264 za pružanje pomoći žrtvama nasilja u porodici tokom prvih šest mjeseci ove godine pozvalo je 175 osoba. Uglavnom je riječ o žrtvama ženskog pola, najveći procenat ih je iz susjednih opština. Što se tiče za prvih šest mjeseci ove 2015. godine, imali smo 175 SOS poziva na telefon. Najviše nam se javljaju žene sa područja, to su uglavnom ove okolne opštine, od Lopara do Zvornika. Također primjetan je veliki broj sa ostalih opština, broj poziva na Srebrenica, Vlasenica, Bratunac. I također u poslednje vrijeme imamo veliki broj poziva sa područja Brčkog distrikta. Što se tiče korisnica u sigurnoj kući, u ovom proteklom periodu ukupno smo imale 4 žrtve u sigurnoj kući. Nažalost, taj broj, da kažemo, možda i nije stvaran, obzirom da smo imale velike štete koje su nanesene u objekat sigurne kuće proteklim majskim poplavama, tako da smo tek od mjeseca februara uspjele u potpunosti da saniramo objekat i ponovo krenemo sa radom u sigurnoj kući. Objekat u kome je smještena sigurna kuća tokom majskih poplava pretrpio je ogromnu štetu. Zahvaljujući donatorima, objekat je adaptiran. Šteta je zaista bila ogromna. Cijeli sprat donji u sigurnoj kući nam je bio potopljen, tako da smo zaista morali puno da uložimo i sredstava i truda da bi se to ponovo saniralo i dovelo u funkcionisanje rada sigurne kuće. Imali smo zaista veliku pomoć. Možemo da izdvojimo da je veliku i značajnu pomoć donirala Care International, fondacija iz Sarajeva, zatim i Ministarstvo porodice, omladine i sporta koje je nadležno za provođenje programa rada sigurne kuće u Vladi Republike Srpskoj je doniralo 5000 konvertibilnih maraka. Oni su svim poplavljenim sigurnim kućama u Republici donirali isti taj iznos sredstava za obnovu sigurne kuće. Osim njih, veliki doprinos obnovi sigurne kuće dali su pojedinci, da kažemo, i privatna lica, ali i fizički, odnosno građani, kako bi sanirali objekat u sigurnoj kući. Nakon adaptacije objekta tokom prvih šest mjeseci ove godine u sigurnoj kući boravile su 4 osobe žrtve porodičnog nasilja. Kao osnovni razlozi navode se porodični problemi koji datiraju godinama. Konkretno, recimo, vezano za te osobe, to su žene, da kažemo, neke srednje životne dobi. Nasilje je trajalo već godinama, preko 10 i više, tako da to već dolazi do nekog zasićenja kada žene već više ne mogu da izdrže i nekako tek tada se odluče za napuštanje bračne zajednice. U nekim slučajevima to bude trajno, nekada, nažalost, desi se ponovo da se one vrate u te svoje prvobitne nasilne zajednice u zavisnosti od situacije koje se njima pruže nakon izlaska iz sigurne kuće. Nažalost, statistika pokazuje da se iz godine u godinu povećava broj žrtava porodičnog nasilja. Prema našim onim podacima koje mi imamo u našoj evidenciji su negde 98% su žene žrtve nasilja. Djeca? Nažalost, u posljednjim periodu pojavljuje se veliki broj gdje su djeca izložene nasilju. Sad uglavnom više je to indirektno nego što su direktno, ali nažalost ima i takvih slučajeva. Tokom boravka u sigurnoj kući žrtvama se pružaju razni vidovi pomoći. Kad dođu u sigurnu kuću, obezbeđen im je smještaj, ishrana, higijena, zadovoljavanje tih osnovnih elementarnih potreba. Osim toga imamo cijeli tim profesionalnih radnika, radi sa njima. To je pružanje pravne, psihološke, savjetodavne i socijalne pomoći i naravno medicinske, koja je u sve ovo jako bitna. Nažalost, u ovoj državi nemamo sistemski rješeno pitanje šta se dešava sa ženama koje izađu iz sigurne kuće. Ono što mi pokušavamo jeste da na neki način obezbedimo im bar neku, za početak, tu neku materijalnu sigurnost za oni naravno koji se ne vrate ponovo u svojim porodicama. Međutim, to još uvijek nije dovoljno razvijeno. Lara nastoji kroz program ekonomskog osnaživanja žena da im pomogne. Međutim, to je sve nedovoljno za njihovo osnaživanje i izlazak iz svih tih problema koji ih susreću nakon izlaska iz sigurne kuće. Tokom godine koordinatori u sigurnoj kući zabilježe oko 300 poziva na SOS telefon.
U posljednjih 5 godina bilježi se tendencija rasta poziva na broj 1264.